Objavljujem da je Skupština Republike Crne Gore donela odluku o proglašenju nezavisnosti Republike Crne Gore. 3. juna 2006. Crna Gora zvanično je postala nezavisna država. Skupština je usvojila odluku o proglašenju nezavisnosti i deklaraciju Nezavisne Republike Crne Gore. 15 godina kasnije, kaže dugogodišnji poslanik SDP-a Rifat Rastoder, možemo biti zadovoljni brojnim postignutim rezultatima. Da li smo ispunili te principe koji su sadržani u deklaraciji nezavisnosti? Ja bih rekao da ustavno-pravno utemeljenje jeste ispunilo principe. Čak moglo bi se reći da je još usaglašenije sa građanskim konceptom države. Pored člana 1 koji definiše Crnu Goru kao nezavisnu, suverenu, građansku i državu socijalne pravde, postoji jedno čitavo poglavlje koje se odnosi na manjinska prava, dodaje Rastoder. Ono čime možemo biti ponosni je okretanje spoljnopolitičkom kursu ka Evropskoj uniji, odnosno evroatlantskim integracijama, kaže Rastoder. Podsjeća da je Crna Gora na miran i dostojanstven način obnovila nezavisnost, što je jedinstven slučaj. Tim činom i tim što je urađeno tada treba da se ponose svi građani bez obzira kojoj referendumskoj strani pripadali i tako dalje, isto kao i akteri, političari koji su tada učestvovali, jer više razloga za to i zbog toga, pošto je prilika, apelujem na građane da tako i doživljavaju taj datum. Rastoder se osvrnuo i na aktuelnu političku scenu. Sve je, kaže, evidentnije miješanje crkve u politički život Crne Gore, koja postaje subjekt političkog odlučivanja i to ne vodi ničemu dobrom. Nije u pitanju samo bilo koja crkva, nego bilo koja vjerska zajednica, da se na taj način ulazi u politički život i u sferu političkog i ukupnog odlučivanja. To ne vodi dobro ili nije u skladu sa nekim civilizacijskim tokovima, tako da ne gledam dobro na to. Koliko god je temeljni ugovor poželjen kao način formalnog pravnog regulisanja statusa crkve i odnosa crkve i države, za Rastodera nije baš prihvatljivo što se sve odvija pod velom tajne. Toliko je neshvatljivo netransparentnost takva i konfuzija koja se događa oko toga zaista izaziva ogromne dileme i to također nije dobro. Skupštinski odbor za ljudska prava prije neki dan nije dao zeleno svjetlo na rezoluciju o Srebrenici. Rastoder podsjeća da je Crnogorski parlament usvojio deklaraciju o prihvatanju rezolucije Evropskog parlamenta u kojoj se osuđuje masovni zločin u Srebrenici počinjen 1995. Da li je trebalo donositi novu? Jeste, jeste. Pogotovo doduše ne deklaraciju, nego zakon o zabrani negiranja tako drastičnih slučajeva, ne samo genocida u Srebrenici, nego i svih zločina tih razmjera, odnosno razmjera zločina protiv čovječnosti itd. Jer ako ne imamo drugog načina nego da se ta svijest i dalje održava, onda zaista treba donijeti zakon. Rezolucija je nešto što je čak deklarativnog karaktera i šteta što nema toliko dovoljno kritičke svijesti da usvoje takvu rezoluciju. Aktuelna struktura vlasti je previše heterogena, smatra Rastoder. Smijeniti vlast nije dovoljna odrednica koja bi mogla držati njihovu pažnju i jedinstvo. Očekivao sam iskreno da će doći do tih poremećaja relativno brzo, čak brže nego što se događaju. Ja ne vjerujem. Može prećutno da se napravi neki dogovor da traje radi nekih drugih ciljeva, da se pripreme mogući kao uslovi za nove izbore u kojima bi sigurnija bila nova pobjeda ili... Rastoder ne vjeruje da u ovim uslovima može opstati aktuelna vlast, sve se kaže svodi na međusobna prepucavanja i svađe oko kadrovskih rešenja.